Atmosfera u skupštinskom holu danas je neodoljivo podsjećala na iščekivanje izbornih rezultata u partijskim štabovima. Novinari u parlamentu konstantno su dobijali različite informacije iz tabora opozicije i vlasti, da je postignut dogovor oko naziva predmeta o jeziku, te da od dogovora nema ništa. Nakon što su čitavo jutro proveli u telefonskim konsultacijama sa premijerom, lideri opozicije su se popodne na kratko opet sreli sa Lukšićem u vladi, ali konkretnog dogovora ni tada nije bilo. Očigledno da postoje i druge adrese koje su zainteresovane i koje su važne za donošenje konačnog stava, to je prije svega vrh Demokratske partije socijalista i Socijaldemokratska partija. U ovom trenutku, nažalost, mi još nismo postigli političku potrebnu volju da se ono što su tri lidera opozicije i premijer praktično načelno dogovorili pretvori u konkretni politički rezultat. Najnoviji prijedlog opozicije je da se predmet u školama zove crnogorski, tire srpski, zarez bosanski i hrvatski jezik i književnost. Iako je Lukšić prvo saopštio da taj prijedlog sadrži elemente koji su neprihvatljivi, na kraju je odlučeno da se da još jedna šansa pregovorima koji se nastavljaju večeras i sutra. Ja vjerujte, ne znam kako bi bilo kome, građaninu Crne Gore ili nekom prijatelju Crne Gore iz regiona ili iz Evropske unije objasnio da se nismo dogovorili o ovom važnom pitanju zbog interpunkcijskog znaka. U skupštinskim kuloarima moglo se više puta čuti da su opozicija i premijer postigli dogovor da bi nakon jednog telefonskog poziva sve opet palo u vodu. Očigledno da postoji neko ko ne želi dogovor, jer ako su interpunkcijski znaci toliko bitni, onda znači da dogovor nije bitan. Vidjet ćemo, nadam se da ćemo doći do sporazuma i mogu da kažem da zaista i tri lidera opozicije, predsjednik vlade ulažu maksimalne napore. I vlast i opozicija na kraju su napustili skupštinu uz uvjerenje da bi sutra konačno mogli da postignu dogovor oko jezika ili bolje reći interpunkcijskih znakova i onda konačno da pristupe izglasavanju izbornog zakona bez kojeg nema daljeg puta u Evropsku uniju.